Svjedoci smo da u posljednje vrijeme najvjerovatnije zbog stanja koje nas je trvilo ili trlo i koje je iza nas, pojavljuje se sve veći broj oni koji nastoje na bilo koje načine da dođu do kojekakvih materijalnih dobara zahvaljujući mukama i nedaćama ljudi. Tada se uglavnom koriste šeitanskim metodama i onim stvarima koje uglavnom izvode iz vjere. Onaj koji dođe onome ko pripovijeda sudbinu, ko otvara ili vraću i povjeruje u ono što on govori, zanijekao je ono što je objavljeno Muhammedu. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem, pored toga što tvrdi da je nevjernik, tvrdi da onaj koji njemu dolazi da je nevjernik i odriče se svi u njih. Lejse minna, nije od nas. Pazite, Allah dželle šanuhu ve dželle dželaluhu govoreći o takvima ili onima koji to rade, tvrdi da su nevjernici. I nekada bude u tome neki hajr. I priča se čaršijom kako postoji tamo neki koji liječi maša Allah. Wallahi, draga braćo, ako ste iskreni vjernici, ne mogu vam postaviti sihr. I ako postane, Allah dželle šanuhu ve dželle dželaluhu je taj koji sprečava djelovanje toga sihra. Koji sprečava djelovanje toga sihra. Moram priznati 2 puta za ovih 5 godina koliko radim u medresi, 2 puta poslije sabah namaza kada sam ustao, našao sam ispred svoga praga zaklanog miša. Ali ne falahim ga. Ne može vjerniku nauditi. Ne može vjerniku nauditi. Ipak posebna su priča upravo imami pučisti, kako ih naziva muftija Zukorlić. Oni su uglavnom sankcionirani zbog zlouporabe imamske dužnosti, jer su se bavili u islamu zabranjenom aktivnosti pravljenja zapisa. Njih je predvodio upravo naš sugovornik, kojeg je u večernjim satima jednom i policija zatekla kako otkopava grob Srbina, koji je poginuo 1943. godine, čime je navodno želio skinuti čini sa neke nesretne obitelji. Pa, nema tu nikakvog prekršaja nije bilo. Ja sam tišao da pomognem, učinio sam sve da pomognem, obavešteni su svi, porodica ta koja je bila, mislim da ne bi... Selefizam, to jest pogled vehabija na vehabizam koji bismo mogli definisati kao ideju unutar vehabizma je riječ istine kojom se želi neistina. Ukoliko bismo želeli da definišemo vehabizam, onda bismo mogli da kažemo da je to neoharidžizam ili separatizam, protkan idejama antropomorfizma u vjerovanju, isključivosti u odnosima sa drugim ljudima, negiranju autoriteta izvan vehabijskih krugova i kratkotrajnom, plitkom, bukvalističkim gledanjem na stvari. Način preko kojeg vehabija raspoznaje da li je neko vehabija ili nije vehabija nije na osnovu brade ili na osnovu kratkih pantalona. Evo i ti si skratio pantalon. Ali glavni način raspoznavanja je pita ga gdje je Allah. Pita gdje je Allah. Na kojem mjestu se nalazi Allah dželešanu. Ulema, sva 4 mezheba, znači sva islamska ulema složila se da Allah dželešanu postoji prije mjesta, prije vremena, prije prostora, prije stvaranja bilo čega. Allah dželešanu je oduvijek i zauvijek. Ako pitaš gdje je, na kojem mjestu Allah dželešanu, znači gdje je u tom i tom stvorenju koje se naziva mjesto Allah dželešanu. To jest govoriš da je Allah dželešanu u nečemu što je stvoreno. Znači govoriš da je Allah dželešanu u nečemu što je stvoreno. I čim ti kažeš da se Allah dželešanu nalazi u nečemu što je stvoreno, to znači da on nije oduvijek.
I to po iđmau islamske uleme, po konsenzusu islamske uleme predstavlja nevjerstvo. Tekfir ideologija. To je ideologija u kojoj obični momci glume ulemu. Vehabije žele dijalog, ali nisu sposobni za dijalog. Vehabije vode dijalog sa ljudima, sa ljudima kojima mogu prosipati svoje priče. Oni se među se uopće ne slažu, oni se mrze, oni potkopavaju, ali se slažu samo u nečemu, da treba što prije rastrgnuti muftiju Zukorlića. To im je jedina kopča jedinstva.